Raznovrstan naučno-popularni i prateći program koji je Naučni klub Centra za obrazovanje Kragujevac priprema za noć istraživača, zainteresovani će moći da pogledaju od 26. do 29. septembra. Nosilac projekta u Kragujevcu je Zavod za zaštitu spomenika kulture Kragujevac, a Naučni klub kao deo mreže naučnih klubova u okviru Centra za promociju nauke. Centralna manifestacija Noći istraživača će biti kao i svaki put zadnjeg petka u septembru, to je ove godine 30. septembar. Ona je naravno organizacija Zavoda za zaštitu spomenika kulture i bit će veliki broj izlagača, o tome ćemo pričati, imaćete priliku da saznate sve detalje, a mi kao naučni klub smo pre svega orijentisani na nedelju istraživača, odnosno na onaj period od 26. od ponedeljka, kada ćemo kroz niz aktivnosti koje sada intenzivno pripremamo zapravo najaviti tu centralnu manifestaciju 30. septembra. Ono što sigurno znamo u ovom momentu, s obzirom da su još uvek odmori, da nam je negde malo sporije ide priprema, s obzirom da je krovna tema nauka i umetnost i to sa nekim ciljem da predstavimo taj zajednički put jednog naučnika od postavljanja hipoteze do prosto nekog novog otkrića i jednog umetnika u stvaranju svog umetničkog dela, bilo koje umetnosti da radimo, tako da kontaktiramo potencijalne partnere. Tokom noći istraživača Kragujevčanima se nudi jedinstvena prilika da se druže sa najpoznatijim naučnicima i istraživačima koji će im otkriti kako nauka utiče na naš svakodnevni život. Zato je tema ovogodišnjeg literarnog konkursa Nauka i umetnost. Ono što ćemo zadržati u odnosu na prethodne godine, to je literarni konkurs sa tom temom, raspisat ćemo ga početkom septembra, pošto je uglavnom namenjen je učenicima osnovnih i srednjih škola, i zadržat ćemo aktivnost istraživača u komšiluku, da malo izmestimo dešavanje iz Kragujevca i da nedelju istraživača, odnosno ponedeljak, počnemo sa aktivnostima u Kraljevu, verovatno i u Aranđelovcu, čekamo odgovor, ali da prosto malo ovim gradovima koji nemaju centralnu manifestaciju u svom gradu, a relativno su blizu i mogu doći, negde ih pozovemo do 30. septembra budu u Kragujevcu. Žiri će radove pristigle na literarni konkurs pregledati u nedelji istraživača, dok će pobednici biti proglašeni 29. septembra. Svi sadržaji u noći istraživača su novi, atraktivni, interaktivni i prilagođeni svim uzrastima, a što je najvažnije, ne zahtevaju prethodno stručno obrazovanje i naravno besplatni su.